Vodosnabdevanje u Majdanpeku ni danas nije stabilizovano. Dotok vode na vodozahvatu Pustinjac je i dalje nizak, zbog čega su pojedini Majdanpečani od juče ujutru bez vode. Dok se situacija ne stabilizuje, Majdanpečani će imati obezbeđenu cisternu sa vodom koja kruži gradom. Zbog problema sa vodosnabdevanjem, sutra zaseda štab za vanredne situacije. Mi smo juče u predvečernim satima, znači oko 8 sati smo već imali pune gradske rezervare. Mi smo gradu pustili vodu ili dopremili vodu do korisnika, međutim desilo se ponovo da je dotok vode na vodozahvatu smanjen iz razloga što uzvodno, verovatno neovlašćeno, se uzima velika količina vode i dotok vode je smanjen. Oko jedan sat smo morali ponovo da izvršimo prekid vodosnadevanja da bi dopunili vodozahvat. Tom prilikom su gradski rezervari ostali puni. Apel građanima da građani maksimalno štede vodu, znači ne mora sad da se kupaju sa 2 litra vode, ali znači da smanje potrošnju vode i samim tim će da obezbedimo da grad ima non stop snadevanje vodom. Bez obzira što je mali dotok vode, znači kad bi racionalno se voda koristila, grad bi imao non stop vodu. Što se tiče Debelog Luga, kakva je tamo situacija? Debeli Lug, trenutno njih smo isključili iz razloga što i tamo ima nesavisnih korisnika, iz razloga kad bi i njih će da snabdemo vodu, znači napunit ćemo njihov rezervor jednog trenutka, ali trenutno oni nemaju vodu, vidjet ćemo, njima će da oteramo par cisterni vode, da vidimo da oni imaju, dosta njih imaju svoje privatne rezervare, tako da ćemo to da dopunimo. Odeljenje za objedinjene javne nabavke i lokalni ekonomski razvoj grada Zaječara raspisalo je javni poziv za finansiranje projekata identifikovanih kroz odgovorne lokalne finansije i učešće građana. Ovim povodom sutra će u sali gradskog veća biti održane konsultacije sa građanima. Konsultacije će početi u 13 sati. Ukupna vrednost projekta odgovorne lokalne finansije i učešće građana je 1.650.000 dinara. U Knjaževačkom regionalnom centru za stručno usavršavanje u petak u 11 sati biće održana prva prezentacija projekta Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa za sve zainteresovane sa prebivalištem na teritoriji opštine Knjaževac. Na konkurs mogu da se prijave zainteresovana nezaposlena lica, a prvenstvo imaju teže zapošljive kategorije stanovništva. Projekat finansira švedska vlada preko Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA i opština Knjaževac. Ukupna vrednost investicije za opštinu Knjaževac iznosi oko 74.450 evra sa učešćem opštine Knjaževac u direktnim troškovima u iznosu od 28,5%. Za dodatne informacije i pitanja pozvati nadležnu kancelariju Helpa na broj telefona 018-2528-22. Mladi koji žive na seoskom području želi bi da u svojoj zajednici imaju kutak gde će se okupljati sa svojim vršnjacima, to mogu ostvariti uz pomoć lokalne samouprave. Grad Zaječar organizuje takmičenje za mlade pod nazivom Sada je na tebe red, na koje se mogu prijaviti sve formalne i neformalne grupe mladih sa najmanje po 5 članova do 30 godina starosti. Zainteresovani se mogu prijaviti do 31. augusta u ponoć. Sve neophodne informacije mogu se pronaći na zvaničnoj internet stranici grada Zaječara. U organizaciji Istorijskog arhiva Negotin sutra će biti održano predavanje doktorke Olivere Dragišić o osvajanju vlasti na Balkanu 1944-1947. godine. Predavanje se realizuje u okviru Negotinskog leta 2024. a počeće u 19 sati. Sutra će u Boljetinu biti održan drugi Miholjski susret sela. Program će početi u 17:30 defileom učesnika, nakon čega će nastupiti 8 kulturno-umetničkih društava iz Bodskog i Braničevskog okruga. Organizator manifestacije je KUD Boljetin, a pokrovitelj opština Majdanpek. Elektrodistribucija Zaječar sutra će nastaviti radove na redovnom održavanju mreže. Zbog toga će u periodu od 8 do 12 sati bez električne energije biti meštani Lasova, potez Lubnička reka i selo Šljivar. U istočnoj Srbiji sutra sunčano i izuzetno toplo vreme. Očekuje se slab severoistočni vetar. Minimalna temperatura 20, a maksimalna dnevna oko 37 stepeni.